Sledi nagrada kapetan Miša Nastasijević za najboljeg bankara u regionu. Ovu nagradu danas uručujemo Ninoslavi Aleksić, upravniku filijale Raiffeisen banke AD. Ninoslava Nina Aleksić je istaknuta bankarka i već 10 godina upravnica renomirane finansijske institucije Raiffeisen banke filijala Pirot. Poznavalci bankarskog tržišta ovog dela Srbije ističu da je mnogo učinila u širenju baze klijenata i osvajanju novih segmenta tržišta i uvođenju kreditne i depozitne politike ove banke prema preduzećima i preduzetnicima.